Poštovani pratioci portala Dešavanja u Bijelji, evo nas u još jednoj emisiji Oko u oko, a vaš i naš večerašnji gost je gospodin Vojin Mitrović, aktualni ministar transporta i komunikacija Bosne i Hercegovine, nosilac liste SNSD-a za izbornu jedinicu 6. Gospodine Mitroviću, dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer vama. Prije nego što nastavim emisiju, krenut ćemo na jedan kratak blok reklama. Poštovani pratioci, nastavljamo emisiju. Kao što smo rekli, vaš i naš večerašnji gost je gospodin Vojin Mitrović, nosilac izborne liste SNSD-a u izbornoj jedinici 6. Gospodin Vojin Mitrović, rođen 61. godine u selu Brodac Donji kod Bijeljine. Osnovnu i srednju školu završio u Bijeljini, zatim odlazi na Fakultet tehničkih nauka u Novom Sadu, gdje je stekao diplomu mašinskog inženjera, možemo reći slovom, daleke 84. godine. Magistrirao 99. godine, doktorirao 2007. Nakon toga docent na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu. Slobodno možemo reći, gospodine Mitroviću, političar čija diploma nije upitna. Tako je. Radio u državnim firmama, nakon toga vlasnik privatnog preduzeća Oktan Promet. Član Saveza komunista Jugoslavije 79. do 90. Nakon toga član Saveza nezavisnih socijaldemokrata od 2005. godine, da bi 2012. godine istupio iz nje i postao član Narodnog demokratskog pokreta, gdje osvaja poslanički mandat u Narodnoj skupštini Republike Srpske, da bi na političkom putu nakon toga istupio iz NDP-a i postao član SNSD-a. Oženjen, dvoje djece, ponosni deda, unuka. Gospodine Mitrović, da li smo šta izostali? Pa ja mislim ono što je bitno da ste rekli, prema tome ne bi ništa dodavao ni oduzimao. Evo, ulazimo u sami finiš predizborne kampanje. Kako ocjenjujete dosadašnji tok kampanje vaše stranke, SNSD-a, koalicionih partnera? Ono što mogu da kažem, to je da sam izuzetno zadovoljan kampanjom koju vodimo, prije svega SNSD, a i koalicioni partneri. Jednostavno, pokazali smo u ovoj izbornoj kampanji da smo jedinstveni i da jedinstveni možemo ostvariti ovaj cilj, a to je pobjeda Milorada Dodika i Željke Cvijanović, prije svega u Bijeljini, a i u izbornoj jedinici 6. Da li ste građanima uspjeli predstaviti i približiti vaš program? Pa ono što je bio nama cilj jeste da jednostavno građane podsjetimo šta je aktuelna vlast predvođena Miloradom Dodikom, Željkom Cvijanovićem, Viškovićem uradila u periodu od 2006. do današnjeg dana, odnosno do 22. godine, koji su to projekti i šta je to značajno urađeno za Republiku Srpsku, i jednostavno na bazi toga građani da donesu svoj sud za koga treba glasati u odnosu na drugu alternativu, Mirko Šarović i Jelena Trivić. Tako da je u narodu prisutno opredeljenje da oni vrednuju to što je do sada urađeno, i mi smo radili, radimo i radit ćemo i od 2. oktobra. Gospodine Mitroviću, vraćamo se na politiku.
Da pređemo na struku i profesiju, tako da kažemo, i trenutno vašu još uvijek aktualnu poziciju ministra transporta i komunikacija na nivou Bosne i Hercegovine. Vidljiva je spona vas kao ministra saobraćaja, transporta i komunikacija na nivou Bosne i Hercegovine i gospodina Ćorića kao ministra saobraćaja u Vladi Republike Srpske po infrastrukturnim projektima. Kratak komentar. Pa jednostavno, pozicija na kojoj se trenutno nalazim zahtjeva saradnju i sa entitetskim ministrima, ministrom saobraćaja i veza ili ministrom komunikacija u federaciji. Mi sa nivoa Bosne i Hercegovine upravljamo međudržavnim projektima, dok se sama implementacija u okviru entiteta radi sa resornim ministarstvima, i zaista imam tu izuzetno dobru saradnju i zaista to je pohvalno. Dok Republika Srpska gradi autoputove, mostove, završava značajne projekte i dok se daje prioritet jedinstvu sa Srbijom, istovremeno čujemo i kritike iz opozicionih redova. Pa mislim da u tom dijelu zaista ne postoje argumenti zašto bi kritikovali sve ono što je urađeno i što se radi. Ali to je jednostavno prisutno da opozicija svaku dobru stvar, a gradnja prije svega infrastrukture i povezivanje Republike Srpske i Bosne i Hercegovine sa zemljama Zapadnog Balkana i Evropskom unijom, nešto što je potrebno i za Republiku Srpsku i za Bosnu i Hercegovinu, i ne vidim zaista argumente, ali oni su opozicija, žele jednostavno napadima i na ono sve što je dobro urađeno da poentiraju, ali narod vidi, djela su tu, tako da djela najbolje govore. Povezivanje Republike Srpske sa našom maticom Srbijom, kvalitetna i savremena drumska veza sa Srbijom. Pa to je prioritet u ovom trenutku i to će biti nastavljeno i u narednom periodu, a to je povezivanje prije svega Banja Luke sa Beogradom, modernim autoputem. U ovom trenutku praktično mislim da je zaokružena kompletna dionica od Oboja do Rače i svjedoci smo da smo 15. septembra i ozvaničili početak radova na dijelu autoputa od Rače do Bijeljine, most na Rači se gradi u završnoj fazi, isto tako od Rače do Kuzmina, tako da u narednih 4 do 5 godina mi ćemo biti povezani sa maticom Srbijom, odnosno majkom Srbijom. Koliko je značajna izgradnja dionice Rača Bijeljina za Semberiju i cijelu Republiku Srpsku? Pa mislim da u ovom trenutku jedna od naših aktivnosti u predizbornoj kampanji, odnosno u izbornoj kampanji, jeste da ljudima ukažemo jednostavno na značaj tog projekta, jer povezivanje prije svega Semberije sa zemljama Zapadnog Balkana, koridorom 10 i Evropskom unijom, nešto što će otvoriti jednu novu perspektivu Bijeljine kao grada koji je izuzetno blizu i Srbije, blizu i Hrvatske, i ono što je vrlo bitno, jedna nova dimenzija koju će Bijeljina dobiti, i poslovni ambijent i za domaće, ali isto tako strane investitore. To je nešto što treba iskoristiti prije svega i lokalna zajednica, ali time dobija sigurno i Republika Srpska. Nadovezali smo se na nešto što se jedan prethodni gost, pa smo tako rekli, da li se slažete, da će za 3 do 5 godina, na primjer, evo ja ću prije doći u Beograd da kad neki lijep događaj na koncert, nego što će ministar iz Bijeljine doći na posao u Banja Luku ili u Sarajevo. Pa ono što je očigledno, to je da ćemo za neke otprilike do 3 godine imati mogućnost da za sat vremena stignemo do Beograda, a do Banja Luke treba će daleko više, ali ono što je vrlo bitno, to je da smo prije svega Bijeljinu približili Beogradu i mi ćemo prije stići u Beogradu, centar Beograda, nego stanovnici Beograda koji su na Petlom brdu ili Miljakovicu ili nešto, što je zaista izuzetno značajno za građane Bijeljine. A i mi iz Bijeljine vrlo brzo i sigurno i bezbjedno do Banja Luke što se tiče drumske komunikacije. Što se tiče drumske infrastrukture, ako trenutno posmatramo, nama treba negdje oko 3 sata do Banja Luke. Izgradnjom moderne saobraćajnice mi ćemo približiti Bijeljinu i Banja Luci, tako da za negdje oko sat i pol vremena mi ćemo biti u Banja Luci u našoj prestolnici, tako da to je nešto što je izuzetno bitno. Možemo lako doći i rješavati svoje poslove u institucijama Republike Srpske. Gospodine Mitroviću, nedavno počeli raditi na autoputu od Vukosavlja do Brškog, praktično i to je dio autoputa Banja Luka-Beograd. Pa to je dionica koja je izuzetno bitna, koja praktično povezuje autoput od Beograda, Bijeljine prema Doboju, i to je spoj od Brčkog do Vukosavlja na koridor 5C, od Vukosavlja do Doboja,
imamo dio dionice negdje 30 km i dalje nastavljamo autoputem 9. januar prema Banja Luci. Znači imamo jednu konekciju i sa koridorom 5C, ali istovremeno ono što je nama u ovom trenutku izuzetno bitno, povezivanje sa Banja Lukom, što je cilj svih građana, prije svega Semberije, ali i okruženja. Znamo da je bilo, moramo to reći i naglasiti, političkih, da ih tako nazovemo, problema u Brčko distriktu oko te komunikacije. Kako je to riješeno? I da li je riješeno? Bio je problem same trase autoputa kroz Brčko distrikt i mi smo, prije svega, moje nadležno ministarstvo, ja lično sam radio na tom problemu negdje oko godinu i nešto, sa ljudima iz Brčko distrikta, predstavnicima Bošnjaka i Srba, ali zaista nije bilo lako, ali uspjeli smo. Ako želimo riješiti određeni problem, onda ćemo doći do cilja. Uspjeli smo to riješiti, prije svega i uz pomoć autocesta Federacije, ali i autoputeva Republike Srpske, koji su u ovom trenutku zainteresovane strane, ali ne na štetu Brčko distrikta. Prije svega zadovoljili smo stanovnike Brčko distrikta, ali istovremeno entitete, i došli smo do koridora, odnosno trase autoputa, i povezali smo praktično Banja Luku sa Beogradom. Riješeno, dakle, problem. To je riješeno i zaista na obostrano zadovoljstvo i entiteta, ali prije svega Brčko distrikta. Nedavno je završena dionica koridora 5C kroz Republiku Srpsku. Sa 6 km dionice koridora 5C Republika Srpska sada ima 112 km autoputa. Koliko je to značajno? Pa značajna je kompletna infrastruktura u Republici Srpskoj, jer jednostavno bez savremene infrastrukture mi ne možemo Republiku Srpsku otvoriti i prema Zapadu i prema Evropskoj uniji, jer savremene saobraćajnice prije svega utiču na olakšan promet i robe i putnika i samo zadržavanje. I moramo ovdje napomenuti, moderne saobraćajnice pružaju i sigurno visok stepen bezbjednosti saobraćaja, što moramo uvijek imati u vidu. Naravno. Evo, mogli smo čuti u prethodnom također periodu, iz Europske unije moglo da se čujemo da su najave da Europska unija neće nastaviti financiranje projekata, kaže se, iz političkih razloga. Pa ta situacija je prisutna dugo vremena i Europska unija pokušava praktično stopiranjem svih investicija da ovdje naprave neke političke promjene, ali ono što mogu sigurno potvrditi da na taj način neće primorati i ucijeniti Republiku Srpsku zbog finansiranja, jer svjedoci ste da i dio autoputa od Vukosavlja do Brčkog mi smo riješili putem kineskih kompanija koje će i finansirati i projektovati i izgraditi ovaj autoput. Znači, jasna poruka, ako Europska unija ne želi nas da finansira, postoje i drugi financijski izvori, i to je gospodin Dodik i pokazao, javno rekao, i mi nećemo sigurno stati, mi ćemo i dalje graditi. Evo, isto tako radi se na idejnom rješenju brze ceste od Bijenje preko Zvornika dole prema Trebinju. Tako da mi moramo jednostavno uraditi moderne saobraćajnice koje će povezati cijelu Republiku Srpsku sa zemljama Zapadnog Balkana, prije svega s Srbijom, a onda i Evropskom unijom. Onda Republika Srpska dobija svoju punu perspektivu da ljudi žele doći ovdje, žele raditi, ali istovremeno i odavde olakšati sami promet. Možda je rano da nam odgovorite, ali da vas pitamo, da tako kažemo, kada će to idejno rješenje, da kažemo, biti u funkciji? Pa idejno rješenje naravno podrazumijeva određeni rok za aktivnosti koje se nastavljaju posle idejnog projekta, ali očekivati je da posle izgradnje autoputa Banja Luka, Beograd, ove dionice od Rače do Vukosavlja i samog dijela koridora od Vukosavlja do Doboja, sljedeća stvar koja će biti u fazi, to je faza izgradnje ove brze ceste, ali u narednih 5-10 godina sigurno da će biti povezana brza cesta od Bijeljine do Trebinja. Želite da nam kažete da će Srpska uspjeti da nastavi i da napravi autoput, bez obzira na Europsku uniju, njene institucije i brojne obstrukcije, i Republika Srpska je pokazala sposobnost da to može. Ono što mogu sa sigurnošću reći, činjenica da Europska unija pokušava da nas uslovi samim finansiranjem i primoravanjem prihvatanja određenih
donošenja zakonskih rješenja koje ujedno predstavljaju i prenos nadležnosti sa Republike Srpske na Bosnu i Hercegovinu. Republika Srpska to sigurno neće prihvatiti, to uslovljavanje, i mi imamo alternative, tako da Republika Srpska i u ovom trenutku, a i posle 2. oktobra, moć će finansirati, i Republika Srpska i posle 2. oktobra bit će jača i uspješnija, kako u finansijskom, tako i u političkom pogledu. Vaši utisci, da nam kažete, Most na Rači, Most na Gradišci, Bratunac, Bratoljub, koliko je to značajno za Republiku Srpsku, koliko je to učvršćuje naše veze sa maticom Srbijom, znamo koliko je vlada Srbije na čelu sa predsjednikom Vučićem ulagala u te projekte. Pa jasno je da mostovi povezuju određene države, određene narode, to je primjer i most Bratoljub, zatim most ovdje na Rači, dok most Gradiška praktično povezuje Republiku Srpsku sa Hrvatskom. Izuzetno je značajno povezati istočni dio Republike Srpske sa bratskom Srbijom, i tu je bila izuzetna pomoć oko same izgradnje mosta Bratoljub, to je finansirala Republika Srbija. Čekalo se doduše na puštanje tog mosta i mi smo to prošle godine i pustili. Ono što želim napomenuti, problem je bio u graničnom prelazu, jer je prethodna vlast, odnosno savjet ministara, nije odobrio sredstva, i mi smo 2019. odmah u decembru, kad smo sjeli na prvoj sjednici, odobrili sredstva, i mi smo prošle godine taj granični prelaz i most pustili u funkciju. Most na Rači je izuzetno bitan, opet povezivanje sa maticom Srbijom, i cilj je praktično povezati i ubrzati protok robe putnika i pojednostaviti same procedure. Intencija u ovim graničnim prelazima, evo na graničnom prelazu Bratoljub, imamo zajednički granični prelaz, i to je nešto što potencira i transportna zajednica Evropska unija, da imamo zajedničke granične prelaze, jedno zaustavljanje, jednu kontrolu, i to automatski znači ubrzanu i pojednostavljenu proceduru. Tako će biti i na Rači, sa strane Srbije gradi se zajednički granični prelaz, imamo jedno zadržavanje, sigurno da će biti ubrzan protok roba i putnika, nećemo imati gužve, i jednostavno to je nešto čemu se teži. Ova ideja Srbije o otvorenom Balkanu, nešto što aktuelno Sarajevo, odnosno Bošnjačko Sarajevo, ne prihvata, Republika Srpska to podržava, i ja se nadam u narednom periodu da ćemo uspjeti riješiti na nivou Bosne i Hercegovine, da i Bosna i Hercegovina prihvati ideju o otvorenog Balkana, jer praktično promet robe, putnika, novca, ljudi je nešto što je zaista potrebno ovom regionu. Naravno. Malo je poznato, ili da tako kažemo, malo prezentovano u javnosti, Jadransko-Jonska magistrala. Ko je inicijator? I šta to znači? Jadransko-Jonska magistrala je nešto što je zamišljeno još u staroj Jugoslaviji, a to je praktično povezivanje od Italije preko Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Albanije i Grčke. Praktično to je u tom trenutku bila magistrala, a u ovom trenutku to je autoput koji bi povezao sjever i jug, i praktično povezao sve luke koje se nalaze na Jadranu, pri čemu povezivanje koridora 5C sa Jadranskom i Jonskom magistralom stvara perspektivu za kompletnu Hercegovinu i promet prema Evropskoj uniji i zemljama Zapadnog Balkana. Istovremeno i autoput koji se gradi u Crnoj Gori od Podgorice prema Beogradu je jedan novi koridor, zatim iz Albanije novi koridor koji će povezati preko Makedonije opet sa koridorom 10 i iz Grčke, što znači da jednostavno imat ćemo jednu mrežu autoputeva koji će omogućiti pristup moru i transport roba putem, morskim putem, a zatim dalje to je kontejnerski praktično transport, a onda od Jadransko-Jonske magistrale prema zemljama Zapadnog Balkana i Evropske unije. Gospodine Mitroviću, napravit ćemo kratku pauzu, kratak blok reklama.
Poštovani pratioci portala Dešavanja u Bijeljini, nastavljamo emisiju Oko u oko. Kao što znate, naš i vaš večerašnji gost je gospodin Vojin Mitrović, ministar transporta i komunikacija na nivou Bosne i Hercegovine, nosilac liste SNSD-a za Narodnu skupštinu Republike Srpske ispred izborne jedinice 6. Gospodine Mitrović, da se vratimo na politiku. Kao što smo rekli, ministar ste komunikacije i transporta u savjetu ministara. Kako je raditi u Sarajevu i braniti interese Republike Srpske? Pa ono što bi želio na početku reći, a to je da Republiku Srpsku branimo u Sarajevu, a gradimo je u Banja Luci. Da li je lako? Nije sigurno lako i zbog toga je potrebno da izuzetno sposobni, obrazovani, mudri, iskusni političari dođu u Sarajevo, jer svakog trenutka, svaka sjednica i svako dešavanje izloženi smo određenim iznenadnim potezima i ako nismo spremni, onda možemo doći u poziciju da budemo iznenađeni ili da određene odluke prođu ispod tepiha. Teško je zaista jer uvijek mora postojati saglasnost sva tri naroda, prave se određeni kompromisi, ali nikad na štetu Republike Srpske. Kako cijenite dosadašnji tok kampanje, posjećenost tribina SNSD-a, vaših koalicijnih partnera i uopće skupovima u Semberi u ovom dijelu predizborne kampanje, evo finiše već ostalo još da kažemo 7 dana, 8, aktivni ste učesnik, govorite na tribinama, kakav je osjećaj prema biračima, glasačima i vaš zaključak? Pa u prvim danima je bilo onako dosta teško, ali kako su dani odmicali, postalo je zaista velika zainteresovanost naroda da dođe i da čuje šta je to i zbog čega treba glasati za Milorada Dodika i Željku Cvijanović i sama interakcija sa ljudima koji dolaze na tribine ukazuju da su ljudi zainteresovani za ove izbore i da žele zaista napredak i jačanje Republike Srpske, što me zaista raduje. Sa druge strane, SNSD i koalicioni partneri pružaju sigurnost i bezbjednost opstanka Republike Srpske i rješavanje svakodnevnih problema sa kojima su ljudi suočeni na ovom području. Šta su po vama u narednom periodu glavni prioriteti Republike Srpske? Glavni prioriteti Republike Srpske mislim da su pod broj 1 i dalja gradnja infrastrukture i povezivanje Republike Srpske sa zemljama u okruženju, gradnja energetskih objekata, korištenje preostalog dijela hidropotencijala, ali isto tako i alternativnih izvora, odnosno zelene energije, prije svega vjetroparkovi i solarne energane i na tome će se raditi i to je u principu perspektiva. I ono što bi isto tako napomenuo, nešto što je vrlo bitno, to je dalje unapređenje i ulaganje u poljoprivrednu proizvodnju, jer mi smo ipak prije svega Semberija, poljoprivredni kraj i vlada upravo na tome radi i u posljednjim godinama zaista dati akcenat na tome. Pored toga, savremena infrastruktura pruža veće mogućnosti i za razvoj turizma kao jedne grane koja je u prethodnom periodu bila ograničena upravo iz ovih razloga koji sam rekao, ali infrastruktura, aerodromi i tako dalje omogućit će zaista da ljudi dođu ovdje, pogledaju ove naše ljepote i budu zaista zadovoljni. Šta Bijeljina može očekivati narednih godina kada je u pitanju angažman poslanika SNSD-a za interese Semberije? Pa prije svega poslanici koji dolaze iz Semberije idu u Banja Luku da zastupaju interese Semberije, ali ne na štetu Republike Srpske. Ono što praktično trebamo raditi to je da pored infrastrukture, pored privrednih objekata koje ovdje treba graditi i stvarati praktičan ambijent, radit ćemo isto tako na poboljšavanju privrednog ambijenta, odnosno zakonskih rješenja koja su potrebna da bi se privredni ambijent i u Semberiji, ali i u Republici Srpskoj poboljšao i da bi bio jedan od razloga dolaska stranih investitora. Jer ovdje strani investitori dolaze zbog profita, a sa druge strane zapošljava se radna snaga, plaćaju se poreze i doprinosi i to je ono što je zaista potrebno da mlade ljude zadržimo na ovim prostorima, tako da to je u principu naš zadatak i mi ćemo sigurno na tome istrajati. Ono što je jako primjetno,
Mimo ovih tribina, da kažemo, vaša stranka i vi lično izuzetno ste angažovani u posjetu domaćinstvima, domaćinima Senberije. Pa kad govorimo o tribinama, to je nešto što je u ovom trenutku zaista prevaziđeno, ali ipak je potrebno jer moramo biti prisutni, a ono što je zaista potrebno u ovom trenutku, potrebno je prići svakom čovjeku i to je praktično te aktivnosti posjetu domaćinstvima, domaćinima, određenim grupama ljudi, približiti jednostavno šta je aktuelna vlast uradila i šta namjerava u narednom periodu uraditi, jednostavno to je ono što ljudi moraju shvatiti i opredijeliti ih. Zašto glasati za Milorada Dodika, a ne za gospodina Šarović i Jelenu Trivić? Gospodine Mitroviću, po vama, kako vidite prethodni period saradnje i poslanika i funkcionera Saveza nezavisnih socijaldemokrata kao nosioca vlasti u Republici Srpskoj, kako vidite saradnju u prethodnom periodu sa lokalnom vlašću u Bijeljini? Pa lokalna vlast u zadnje dvije godine zaista nema zaista volje da sarađuje, da li sa poslanicima ili odbornicima SNSD-a. Zašto je to tako? Mislim da je to pogrešno i da poslanici SNSD-a mogu dati izuzetno veliki doprinos i spojiti i vlast iz Banja Luke sa lokalnom zajednicom, ali očigledno, aktuelni gradonačelnik ne želi, on gura nekakvu svoju priču, ali od te priče ovaj narod Senberije nema ništa. U ovom gradu, otkako je gradonačelnik Ljubiša Petrović, ništa se ne gradi, ništa se ne radi. Čak imamo i sredstva u budžetu koja stoje neiskorištena, imamo inflaciju i ta sredstva praktično gube vrijednost. Ono što bi ja preporučio gradonačelniku i što mi sa nivoa da li poslanika ili odbornika, svaka ideja, bez obzira koje predlaže, SNSD i koalicijni partneri će podržati u interesu naroda i u interesu Senberije. Tako treba isto i da postupa gradonačelnik, ali ne da postupa samo sa stanovišta SDS-a, odnosno da blokira i da pokaže kako je on ovdje žrtva, ali nije žrtva on, ovdje je žrtva semberski narod koji ne dobija ono za šta je glasao, glasao je za Ljubišu Petrovića koji nažalost ne radi ništa ili skoro malo za ovaj narod. Smatrate da je to izuzetno ili u koliko mjeri štetno za narod Senberije? Pa ja smatram da je zaista izuzetno štetno i narod Senberije gubi. Nosila ste liste SNSD-a za izbornu jedinicu 6. Ako pogledamo rezultate prethodnih izbora na kojima ste vi učestvovali, možda se vama već može čestitati mjesto narodnog poslanika u Skupštini Republike Srpske. Pa ja ne bih to tako posmatrao. Ja prije svega radim na tome i akcenat moje kampanje jeste izbor Milorada Dodika za predsjednika Republike i Željke Cvijanović za člana predsjedništva. Sve ovo o čemu ste vi pričali i moji lični glasovi i bilo šta usmjereni su u tom pravcu, mene interesuje da mi dobijemo predsjednika, a ko će proći zaista manje je bitno. Bitno je da dobijemo ljude kojima je jaka i stabilna Republika Srpska na prvom mjestu, a poslanici su nešto što je isto tako potrebno u ovom trenutku u drugom planu. Gospodine Mitrović, kako vidite Bijeljinu i Senberiju, kako Republiku Srpsku i Bosnu i Hercegovinu u naredne 4 godine? Pa ja sam siguran, sa Miloradom Dodikom i Željkom Cvijanović, vidim dalje građenje, jačanje Republike Srpske kako u ekonomskom, tako i u političkom pogledu. Jednostavno treba i naša politička pozicija u okviru Sarajeva, ali isto tako i u Briselu, da bude što jača. I dalje nastavljamo graditi i raditi kao što smo i do sada radili sve u interesu srpskog naroda. Nama je cilj jaka, stabilna Republika Srpska u Bosni i Hercegovini. Kako vidite rezultat SNSD-a u izbornoj jedinici 6, u izbornoj jedinici 2 na nivou Republike Srpske? Pričamo o broju poslanika. Pa, što se tiče izborne jedinice 6 za Narodnu skupštinu, mi očekujemo najmanje 3 poslanika. Što se tiče izborne jedinice 2 za parlamentarnu skupštinu, borimo se za 3. mandat, tako da mislim da to nije nerealno, a izbori će pokazati da sam u pravu. Komentar, iako ste to već govorili. Zašto?
Jelena Trivić protiv kandidata Dodiku, Mirko Šarović, Željko Cvijanović. Komparacija, pa, odnosi, teško je, teško je to zaista uporediti i praktično nepotrebno. Iza Željke i Dodika imamo realne stvari, realne projekte, šta su uradili za Republiku Srpsku u samoj izgradnji i jačanju Republike Srpske, kako u ekonomskom, tako i u političkom pogledu, u pogledu građenja odnosa, prije svega sa bratskom Srbijom, zatim sa Rusijom, Kinom, Mađarskom, Izraelom, evo i sa Turskom. Sa druge strane imamo Mirka Šarovića koji je bio na vlasti, iza njega nije ostalo ništa, Jelena Trivić koja počinje da se bavi politikom, koji zasnivaju svoju trenutnu kampanju na obećanjima, na politikama koje su zaista u ovom trenutku neprimjerene, ali na narodu je da odluči da li će glasati za one ljude iza kojih postoje djela, koji žele jaku i stabilnu Republiku Srpsku, ili za Jelenu Trivić i Mirka Šarovića koji žele unutarnju Bosnu i Hercegovinu. Gospodine Mitroviću, zadnje minute emisije su rezervisane za vašu poruku birača. Izvolite. Birači Cemberije, pred vama je izbor. Imate jedan put, put jake i stabilne Republike Srpske, koju predvodi Milorad Dodik i Željka Cvijanović. Sa druge strane, imate Mirka Šarovića i Jelenu Trivić, koji vode Republiku Srpsku prema unitarnoj Bosni i Hercegovini. Na vama je izbor, a ja sam siguran da ćete odlučiti za Milorada Dodika, Željku Cvijanović, koji se bore za jaku i stabilnu Republiku Srpsku. Gospodine Mitrović, hvala vam što ste bili gost emisije Oko u oko i portala Dešavanja u Bijeljini. Hvala i vama. Poštovani pratioci portala Dešavanja u Bijeljini, bila je ovo još jedna emisija Oko u oko. Hvala vam na praćenju, vidimo se uskoro.